فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجد. كاجي إحسان prema Allah Dželešanu u smislu hukmihi qadari bitajammul bisabr. A to je da osoba se ukrasi saburom, da saburat bude strpljiv na Allahovoj odredbi. Bila džeza wala tasahhut. A to je bez toga da očajava, da bude nezadovoljan i ljut na Allahovu odredbu, šta se dešava, šta je Allah odredio, kosmičku njegovu volju. Znači, to je jedan temelj, to je jedna osnova ihsana, uopođen prema Allah Dželešanu. Onaj koji je nezadovoljan Allahovom odredbu, Allahovim kaderom, a to je danas jako raširen među muslimanima. Pa kaže, to meni baš, što ja baš najfukarastiji, što baš meni dijete uzeti, što baš ja u Bosni rođen. Od oliko zemalja moro ja u Bosni. Među najgori, među asocijalni tipom, ratovima svaki pete. I što se meni ovo desilo, što se ovo, što se ono. Nezadovoljstvo kadrino te ima za sebe. Znači, osnova, znači, ophođenja, znači, jedna osnova, ihsana. Ihsana, znači, lijepo opičan pravlađešanu, koji je vađib, a to je da saburaš na ovo što te zadeslo. Nisi biru, ni ko će ti biti roditelj, gdje će živjeti. To ti je od Allaha Dželešanu određeno. I nemaš pravo da ti kaže, čekaj, gospodar, što su mene baš u ono selindri da ja budem rođen? I od onakih roditelja. Znači, to, Allaha Dželešanu ti odredio, tvoje da budeš zadovoljan s time. Da saburaš na ono što te zadeslo od toga. Druga osnova lijepog opođenih sana koja je vađi prema Allahu Dželešanuhu, a to je prema njegovim propisima ophođenje. A to je šta? Kaže, imtisalu haberhi bitasik, da ono što smo obaviješteni da je od vjeri od Islama, da to vjerujemo. Nema filozofiranja. Pa kaže, što je ovako, zar nije ovako, pa zar nije moglo, što nije, što je za ženu propisano onako, što nije propisano drugačije, ko si ti, bolac? Ko si ti da ti određuješ, da filozofiješ, da raspravljaš, tvoje sam da tumačiš, naučiš da živiš po tome. Pravila su ti data da vjeruješ u njih, da živiš po njima. Ne trebaš biti uopšte filozof i pametan. A dobro je ako si pametan, da pomogneš vjeru u Islam, da protumačiš to. Znači, vjerovanje o vijesti koji je došao od Allaha Dželešanu i poslanika sa sedem, potvrđivanjem i negiranjem. Ono što je potvrđeno da vjeruješ, ono što je negirano da negiraš. Negira se prazno vjere, da negiraš prazno vjere. Znači, sve što je od praznovira, sve što nije potvrđeno. Znači, to treba negirati, to nije od vjeri. Kaže u imtisalu talebihi i kaže da se slijedi zahtjev od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači naredbe, da izvršavaš. Naređeno da radiš to i to, obaveza da radiš. Jesi razumio, nisi razumio, jel ti jasno, nije jasno, bit će ti jasno nekad. A i ne mora ti biti jasno. I da se uvjere, znači, da ono što je halal, da je halal. Što je haram, da je haram i tako dalje. Uglavnom, znači, ovo su ta dva vida. Dva vida ihsana prema Allahu Dželešanu, dva neka osnova. To je, znači, osnov prihvatanja Allahove odredbe i osnov prihvatanja njegove naredbe i vijesti ono šta smo, gdje smo, što smo ovdje. Znači, te dvije stvari su od lijepog, od ophođenja prema Allahu Dželešanu koje je vađib. Ko promaši u ovome, narušio vađib. I ovdje je vrlo bitna stvar. Ko nema ihsana kod sebe i poremetio ihsan, time ne izlazi iz Islama. Treći stepen Islama je u stvari, on je dopuna, on je viši stepen, on je vrh. Ko u njemu odradi ono što treba, kako došlo u tekstu hadisa. Šta je to ihsan? Kaže, en ta'budellahe ke'enneke terao. Kaže, da obožava Allaha Dželešanu kao da ga vidiš. Šta znači to kao da ga vidiš? Osoba koja vidi Allaha Dželešanuhu, obožavala bi ga na način koji je najviše stepeno, da ga vidi. Kaže, fe in lem tekun terahu fe in erak. Ako ti njega ne vidiš, a mi na dunjaluku ne možemo vidjeti Allaha Dželešanuhu. Je li tako? Ostaje pitanje da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Allaha Dželešanuhu dok je bio na dunjaluku. A i to ne bude pitanje za poslije da nam neko to odgovori. To se izuči iz akide. Kaže, fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Ako ti njega ne vidiš, a ne vidimo Allaha Dželešanuhu na dunjaluku, kaže, on tebe vidi. I šta to znači on tebe? Ako on tebe vidi, znači ne možeš se sakriti Allaha Dželešanuhu. Šta god radiš, Allaha Dželešanuhu vidi i zna. I kod imaš pisare, kod sebe koji će sve to zapisati. Kao argument, kao dokaz na sudnji dan. I svjedeće i druge stvari protiv tebe. Sve što si radio. Ne možeš Allaha Dželešanuhu sakriti. Osoba kada je toga svjesna,
znači, i koja ima straha i bogobojaznosti, znači, ne, teško može upasti u grijehe. I uvijek je ono to što ga vraća. Znači, kad je svjestan da ga Allah gleda, da ga Allah prati, da, da se ne može sakriti Allah Dželešanu, da, da, da ga vidi Allah Dželešanu, da čuje šta radi, sve to, znači, znači očekiva takve osobe da bude na najvišem stepenu praktikovanja vjere. U tom, zato i jest ovaj ihsan, znači, viši vid stepena vjere i koga nema, nije izišao iz Islama.